kad budete u prirodi, a nemate vatre, možete iskoristiti ovo drvo. Evo, pogledajte. Nije dobro napravljeno. Pa to se upalio. Neće me, mani ga. Ponekad se desi požar. Ne mani, neće ništa. Da ugasi se. Nemoj biti što me... Nikaj kako celu planinu. Sve otopi. Gasi celu planinu. Bače kad zapali vatru, to gori ovo.